Jedni od osnivača pokreta Mi, glas iz naroda, Branimir Nestorović i Aleksandar Pavić napustili su taj pokret, saopšteno je danas. Pokret Mi, glas iz naroda, saopštio je na svom sajtu da je u toku procesa preobražaja pokreta došlo do izvesnih nesporazuma unutar rukovodstva koje čini 7 članova i da su Nestorović i Pavić juče demonstrativno napustili pokret. U senci nesporazuma i insinuacija protiv nekih od osnivača, Branimir Nestorović je ultimativno tražio da on bude predsjednik, iako je bilo dogovoreno da se ostane pri izvornom principu kolektivnog rukovodstva koje čini 7 osnivača. Na glasanju taj ultimatum Nestorovića nije dobio podršku većine osnivača i on je potom demonstrativno napustio pokret, a za njimi Aleksandar Pavić, dodaje se u saopštenju. Dodali su da pokret nastavlja sa planiranim radom i preobražajem u političku stranku i da će njime rukovoditi veće pokreta koje čini 5 osnivača: Siniša Ljepojević, Mitar Kovač, Jovan Janjić, Branko Pavlović i Dragan Stanojević. Prema tome, u radu pokreta sve ostaje po starom i planirani ciljevi se ostvaruju. Drugim rečima, pokušaj razbijanja pokreta nije uspeo i rad se nastavlja bez onih koji su njegovo razbijanje pokušali da izvedu. Vreme će pokazati koji su bili stvarni motivi i ciljevi razbijanja pokreta, dodaje se u saopštenju. Tim povodom, sutra u 13 časova u Medija centru u Beogradu, biće održana konferencija za novinare pokreta Mi, glas iz naroda.